Crkva Svetog križa nalazi se na 417 metara visokom vrhu Malog brežuljka koji se uzdiže zapadno od sela Cirnik. Crkva koja je okružena malim grobljem pravilno orijentirana. Crkva se u izvorima prvi puta spominje 1712. godine, no vrlo je vjerojatno ranijeg nastanka, možda čak i srednjeg vijeka. Tu pretpostavku potvrđuje pravilna orijentacija crkve u skladu sa proslavom patrona, svetkovine uzvišenja Svetoga križa 14. rujna. Starije podrijetlo crkve dokazuje i godina 1645. na južnom portalu, koji označava godinu opsežnije adaptacije. U 17. i 18. stoljeću crkva je opremljena novim oltarima. Nešto kasnije dobila je i drveni i užbukani zvonik koji se uzdiže nad zapadnim zidom lađe. A početkom 20. stoljeća podignut je novi pod položen u prezbiteriju. Građevina se sastoji od pravokutne lađe ravnoga stropa, trostranog prezbiterija i malog zvonika iznad zapadnog zida lađe. Na vanjskom dijelu crkve posebno valja istaknuti portale klesane u lokalnom pješčenjaku i šiljaste prozorske okvire skošenih rubova. Osobito je bogat i dojmljiv južni portal s reljefnom atikom na kojoj je prikazana glava anđela s krilima, a ispod nje ispisane su slova A, G, P, V te 1645. godina. Unutrašnjost crkve opremljena je 3 oltarima, od kojih je najstariji iz druge polovice 17. stoljeća, a 2 bočna iz 18. stoljeća. Crkva Svetog križa predstavlja bogato ukrašenu filijalnu crkvu iz 17. stoljeća koja je do danas sačuvana u autentičnom obliku i predstavlja važan spomenik sakralne arhitekture koji je 2005. godine proglašen spomenikom kulture lokalnog značaja.